U Windsoru u Kanadi već osmu godinu zaredom održana je centralna kanadska komemoracija povodom 29. godišnjice od genocida u Srebrenici. U ovom gradu podignut je prvi spomenik žrtvama genocida u Srebrenici u dijaspori. Na komemoraciji je pročitana i poruka premijera Kanade Justina Trudeaua povodom komemoracije 29. godišnjice od genocida u Srebrenici. Zadovoljstvo mi je uputiti najtoplije pozdrave svima koji obilježavaju 29. godišnjicu genocida u Srebrenici. Ova turobna godišnjica prilika je za sve Kanađane da odaju počast žrtvama genocida u Srebrenici i odaju počast onima koji se još bore sa trajnim posljedicama ovog bolnog dijela ljudske historije. Jer samo osiguravanjem da se njihove priče nikada ne zaborave, možemo pomoći u sprečavanju budućih zločina i odbrani ljudskih prava gdje god da su bila ugrožena. U ime vlade Kanade želim vam najbolje želje za nezaboravan dan komemoracije.